Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da je od 101 poljoprivredne parcele koja je proveravana nepravilnost uočena na njih 99. Ona je, govoreći o lažnim prijavama za subvencije poljoprivrednicima po hektaru, navela da je od tih 99 parcela 81 potpuno nepoljoprivredna jer se na njima ništa ne gaji, dok se nepravilnost kod ostalih 18 parcela ogledala u tome da su poljoprivrednici posadili jednu kulturu, a prijavili drugu. Opština Ruma raspisala je oglas za javnu licitaciju u prvom krugu za davanje u zakupa i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u opštini Ruma. Na raspolaganju je nešto više od 187 hektara obradivog zemljišta u rumskoj opštini, a rok za prijavljivanje i podnošenje dokumentacije je 5. septembar ove godine. Opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga pod motom Divanje privredni Srem po 16. put za redom organizuju regionalni sajam privrede 28. i 29. septembra. Sutra u gradskom parku od 17 časova do ponoći biće održana šesta po redu gastrovinska manifestacija Vinski part Sremska Mitrovica, a kapije manifestacije se otvaraju u 17 časova. Ugovori u vrednosti od 181 milion dinara uručeni su juče predstavnicima obrazovno-vaspitnih ustanova u Skupštini Vojvodine. Sredstva su namenjena za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju, investiciono i tekuće održavanje objekata pokrajinskih škola. Ugovori su uručeni predstavnicima 16 obrazovno-vaspitnih ustanova, i to za 15 osnovnih škola i jednu srednju školu u Vojvodini. U Rumi je u toku nedelja kineskog filma na otvorenom, koja se održava u dvorištu gradske biblioteke Atanasije Stojković. Za večeras je zakazano prikazivanje filma Hot Politici, ratni špijunski film, a za sutra kriminalistički akcioni film Slepi rat, koji govori o kapetanu koji je trajno povređen tokom neuspele misije. Ulaz na sve projekcije je slobodan.